Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, alladhi qala fi kitabihil kareem wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa la nazira lahu wa la mithala lahu shahadatan tunji qa'ilaha min adhabin nar. Wa nashhadu anna sayyidana wa sanadana wa mawlana Muhammadan abduhu wa habibuhu wa rasuluhu nurun nur wa badrul budur. Sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa azwajihi wa ashabihi wa atba'i wa khulafa'ihi ar-rashidin al-murshidin al-mahdiyyin min ba'dih wa wuzara'ihi al-kamilin fi ahdih khususan minhum ala sadatina Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala baqiyati as-sahabati wal qarabati wat tabi'in wal ladhina ittaba'uuhum bi ihsan ila yawmiddin ridwanullahi ta'ala alayhim wa alayna ajma'in ayyuhal mu'minun al-qadirun ittaqullaha wa atti'u inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun. Hvala Allahu dželle šanuhu, gospodaru svih svjetova. Salavat i selam na Allahovog poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam. Na njegovu časnu porodicu, uzorite ashaba i bosanske šehide i na sve one koji su sa imanom u srcu preselili sa ovoga svijeta. Draga i poštovana braćo, cijenjena omladino, draga djeca. Evo, prije džume mi smo svjedočili jednom dobrom djelu naših ljudi, Bošnjaka, koji su, eto, svojim radom otišli u druge zemlje. I danas su to ljudi koji rade i trenutno žive u Holandiji. Prepoznali su rad jednog od naših džematlija i ovaj poklon od njih, umra, jeste znak da upravo potvrđuju onu kur'anski ajet u kojem Allah dželešanuhu kaže: "Estagfirullaha wa qul ya'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun." Radite vi. Vaš će trud vidjeti Allah, poslanik i vjernici. I evo fikratov posao, vidjeli su ovi ljudi i htjeli su u znak pažnje i zahvalnosti za ono što je radio da mu ovaj poklon daju. I molim Allaha da im to ukabuli i da kod Allaha nađu kada im bude bilo najpotrebnije. Amin. U kontekstu svega ovoga želim da vam prvo ispričam jedan događaj koji možda bi trebali ovako da i mi kroz njega se nađem. Naime, kaže, bio jedan čovjek koji je bio dobar majstor, vrstan majstor, zidar. I radio je dugo godina kod jednog poslodavca. Da živio u starost kod njega. Jedne prilike dođe svom poslodavcu i kaže: "Eto, ja sam radio tolike godine, vrijeme je da idem u penziju. Da ti to vidi tamo šta treba pa da ja idem. Da ostatak svoga života, ako me Allah poživi, da poživim sa svojom porodicom." A kaže poslodavac: "Nemoj ići, trebaš ti meni. De još radi, ja ću tebi dati još veću platu." A on kaže: "Nemoj, živ, bio dosta je od mene. Ja bi da idem u penziju." Poslodavac njemu kaže: "Dobro, ali bi te zamolio samo još jednu stvar, a to je da još napravi jednu kuću, pa kad nju završiš, onda hajde u penziju." Kazao mu je gdje, šta, kako, i on je otišao da pravi tu kuću, ali ono kad čovjek ide i radi bez volje, on je to radio da to što prije završi. Nije gledao ni kakav materijal, ni šta, ni kako, nego daj da to što bi naš narod kazao da sklepa, samo da što prije završi. Kad je fino završio to sve, uzeo je ključeve i dođe svom poslodavcu i kaže mu: "Evo, ja završio svoj posao, evo ti ključe." A on kaže njemu: "Stani, nisam još završio s tobom. Šta je? Evo tebi ključevi ovi od ove kuće, ona je od danas tvoja." Kad je čovjek vidio šta je uradio, u svim kućama je dotada radio najbolje što je znao, a u onoj kući u kojoj će on živjet, sfušer, je li tako? Pokajao se puno što je bar u posljednjem momentu tako uradio. E, braćo, ovo je poruka svima nam. Svi smo mi zidari, svi smo mi radnici. Svi privređujemo i radimo ne bi li sebi na ovome dunjaluku sagradili kakvu kuću, ali isto tako da sebi pripremimo kuću na ahiretu. Koja će
našim dobrim djelima biti najljepša za nas. Braćo, naš rad kojeg radimo mora biti takav da bude u ime Allaha Đelešanuhu, da radimo, zarađujemo i privređujemo i proizvodimo na najbolji način što to možemo uraditi. Vjerniku se pruža prilika da njegov rad bude ujedno i ibadet, dakle da bude i rad i ibadet, i da od toga ima korist i naum na budućem svijetu. Yusuf el-Kardavi napominje da čovjek, kaže, mora ispuniti određene uslove, pa da bi njegov posao, rad ili profesija imao tretman još i ibadeta. Pa ovom prilikom želim da napomenem da to imamo na umu. Prvo, kaže Yusuf el-Kardavi, posao koji radiš treba da bude dozvoljen, odnosno po propisima islama. Nemoj se baviti poslom koji je haram, zabranjen muslimanima. Nemoj raditi posao kamata, kocka, alkohol i drugi poroci i da na tome zarađuješ ako imaš priliku da radiš na drugi način. Gledaj da na svoju zaradu zarađuješ na halal način. Kaže Božji poslanik Muhammed a.s. onaj ko omrkne umoran od posla sa kojim traži halal zaradu, to je ono što mi treba da činimo, taj omrkne sa oproštenim grijesima. I vidite šta čovjek postiže, osim halal zarade, Allah Đelešanu mu oprašta grije. Drugo, potrebno je da uz posao bude i čist nijet. Dakle, da imaš nijet da zaradiš za svoju porodicu halal opskrbu. Da oni imaju i da budu situirani i da ne traže od drugih. Taj naš nijet. Dakle, ako budemo ima Allaha Đelešanuhu radili, da na taj način steknemo imovinu za svoju porodicu, i to je ibadet. Jedne prilike pokraj poslanika Muhammeda a.s. nailazi jedan čovjek koji je ovako malo izgledao snažan. Pa ashabi kažu Božji poslaniče, što bi on bio dobar za džihada. Mudžahid. Kaže poslanik, ako je krenuo da zaradi za svoju maloljetnu djecu, to je za njega džihad. Ako je krenuo da zaradi opskrbu svom ocu i majci, i to je džihad. Ako je krenuo da zaradi za sebe i da ne traži od drugih, i to je džihad. Ali ako je krenuo da bi ga ljudi vidjeli šta on radi, e onda je to već šejtanski posao. Nemojte biti takvi. Treća stvar. Posao koji budeš radio, uvijek gledaj da ga uradiš precizno, da ga uradiš na najljepši način što umiješ. Jer kaže poslanik Muhammed a.s. Allah doista voli da kada neko od vas radi neki posao, da ga uredno i precizno uradi. Uvijek tako radimo. Vidjet će to oni koji trebaju da vide. Kao što su iza Fikreta vidjeli njegov posao kako radi, odgovorno i savjesno. I mi radimo, pa ćemo ako Bog da i kod Allaha i kod ljudi naći ono što nam treba. Četvrto, da se u poslu pridržavamo Allahovih propisa, to jeste da nikome zla ne mislimo, da nikome zla ne učinimo, da nekome ne slažemo, da koga ne prevarimo ili da ne uzmemo tuđi hak. To imajmo na umu. Nemojmo to sebi dozvoliti, braćo. Nego radimo posao i nemojmo se stiditi posla kojeg radimo ako je on, dakle, u poštenju i halal način. Kaže poslanik Muhammed a.s. da neko od vas uzme uže pa na svojim leđima donese drva, pa ta drva proda, to mu je bolje nego li da moli od ljudi da mu oni nešto daju. Zato, braćo, nemojte zastiditi svoga posla kojeg radiš pošteno, savjesno,
i u ime Allaha Đelešanuhu ističeš halal obskrbu. I još jednu stvar. Nemoj sebi dozvoliti da dunjalučki posao bude takav da te odvrati od izvršavanja islamskih dužnosti, kao što je da klanjaš, postiš, da ako si dužan zekija da daš i ako si mogućnost hađž da obaviš. Braćo, ujutro kad ustaneš, prvo sabah klanjaj, spremi se i onda na posao otiđi. Allah Đelešanuhu kaže istidbila fa iza kudijati salatu fantaširu fil ardi vabtagu min fadlillah. Kada namaz završite, ovo se odnosi na džumu, ali inače kada namaz završite, raziđite se po zemlji i Allahove blagodati tražite. I mi, braćo, kad ujutro ustanemo, nemojte izlaziti iz kuće bez sabaha. Klanjaj Allahu Đelešanu na seždu pani i onda kreni halal opskrbu da zaradiš. Ovo je nekoliko poruka koje nadam se, ako boda, da će nama poslužiti svima. Da svoj rad pretvorimo i u ibadet za kojeg ćemo, ako Bog da, kod Allaha Đelešanu uzvišenog naći nagradu. Molim Allaha Đelešanu da nam tome putu pomogne. Amin. Amin.